U svim gradovima Bosne i Hercegovine, pa tako i u Brčkom, danas je započela registracija učesnika ovogodišnje šetnje za ozdravljenje. Ovu aktivnost na Trgu mladih su organizovale članice udruženja Brčansko srce. Predsjednica udruženja Ramiza Musić ovom prilikom je rekla da će šetnja zbog epidemiološke situacije biti organizovana online, te da je sav prikupljeni novac od registracije učesnika namijenjen podršci oboljelima od karcinoma. Svako udruženje ima svoj tim i mi pozivamo građane da se registruju preko našeg tima. Simbolični 10 maraka košta registracija, s tom registracijom podržavate žene oboljele od karcinoma dojke. Od te registracije za sve naše sugrađanke koje se susrele sa dijagnozom rade se paketići prve pomoći kao i besplatni mamografski pregledi. Šetnja za ozdravljenje ove godine je planirana za 3. oktobar, a svi zainteresovani za učešće mogu se prijaviti do kraja tekućeg mjeseca u prostorijama udruženja Brčansko srce. Ja pozivam sve naše sugrađanke, one znaju zašto je registracija i koje god žele mogu se preko našeg tima registrovati. Štand za registraciju Brčanskog srca danas je posjetio i šef Odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge Sead Šadić. On je ovom prilikom istakao da podržava ovu akciju kao i sve druge koje Brčansko srce sprovodi. Ono što moramo prije svega istakti u ime odjeljenja i pohvaliti ovu aktivnost koju već godinama radi naše udruženje Brčansko srce, a to jeste niz preventivnih projekata kada je riječ o zdravlju. Tako da ovo je jedna od aktivnosti koje ovo udruženje radi i sa ponosom možemo konstatovati u ime lokalne zajednice da je ovo jedno od aktivnijih, ako možda i nije jedno od najaktivnijih udruženja koje se svakako bavi da na nekav način preveniraju određene stvari kada je riječ o zdravlju. Iz Brčanskog srca su ovom prilikom podsjetili da pokretni mamograf u Brčko ponovo dolazi u oktobru, a da prijave za besplatne mamografske preglede još uvijek traju.